9. januar ne može biti dan Republike Srpske, nova odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Srpsko građansko vijeće Pokret za ravnopravnost u Bosni i Hercegovini obilježilo je 25 godina postojanja na svečanoj skupštini u Sarajevu. Gost Dnevnika 3 je novoimenovani predsjednik Zoran Jovanović. Izlazak Velike Britanije iz Evropske unije 12. aprila bez sporazuma vjerovatni je scenarij, objavila Evropska komisija nakon što je britanski parlament treći put odbio sporazum o Brexitu. Dobro večer u trećem dnevniku. Ustavni sud Bosne i Hercegovine osporio je zakon o danu RS-a, odnosno 9. januar kao dan entiteta Republika Srpska. 9. januar ne može biti dan Republike Srpske, ponovo je odlučio Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Pri tome je Ustavni sud naglasio da se ni predmetnom odlukom kao ni odlukom broj U3/13 ne dovodi u pitanje postojanje samog praznika Dan Republike Srpske. Također, ni tom odlukom, a ni odlukom broj U10/16 ne dovodi se u pitanje, ne isključuje i ne ograničava nadležnost Narodne skupštine Republike Srpske da raspiše referendum o tome kojeg datuma će se proslavljati Dan Republike Srpske. Osporena odredba zakona o danu RS-a ukinuta i prestaje da važi narednog dana od dana objavljivanja odluke u službenom glasniku Bosne i Hercegovine. Podsjetimo, Ustavni sud Bosne i Hercegovine je i 2015. godine već osporio 9. januar. Stoga Ustavni sud smatra da izbor 9. januara kao datum obilježavanja praznika Dan Republike nema simboliku kolektivnog zajedničkog sjećanja koje može doprinijeti jačanju kolektivnog identiteta kao vrijednostima koje imaju poseban značaj u multietničkom društvu. Presudu Ustavnog suda Bosne i Hercegovine vlasti u RS-u nisu priznale pa su 2016. godine održale referendum o danu RS-a na kojem je 99% građana odlučilo da žele da obilježavaju 9. januar kao dan ovog entiteta. Iako je Ustavni sud BiH poništio rezultate referenduma, vlasti u RS-u to nisu prihvatile. Narodna skupština RS-a donijela je novi zakon, ukinula vjerski aspekt praznika, ali i dalje insistirala da to bude 9. januar, iako je Ustavni sud BiH ranije utvrdio da Dan Republike Srpske mora predstavljati sve građane ovog entiteta. Stručnjaci za ustavno pravo današnju odluku Ustavnog suda smatraju očekivanom. Ustavni sud je naglasio da uopšte ne spori da Republika Srpska treba da ima svoj dan i da može da ima svoj dan ako to želi, ali da mora pri tome uvažiti prava svih konstitutivnih naroda. Ništa se činjenično nije promijenilo od tada pa do sada. Nisu se primijenili pravni propisi na osnovu kojih se Ustavni sud ranije pozivao, tako da jednostavno Ustavni sud nije imao nikakvog razloga da mijenja svoju praksu u odnosu na raniju odluku. Stručnjaci očekuju da će se, kada je riječ o implementaciji presude, ponoviti ista situacija. Smatraju da je ključno pitanje šta će uraditi pravosudni organi u Bosni i Hercegovini, odnosno hoće li insistirati na provođenju zakona koji kaže da je neprovođenje odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine krivično djelo. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković kazao je kako će se 9. januar nastaviti slaviti kao dan RS-a. Mi ćemo naći načina i kroz vladu i kroz Narodnu skupštinu da po znacima navoda ispoštujemo odluku Ustavnog suda, ali ćemo 9. januar slaviti. No, ne vidimo. Nijedan član ne vrijeđa toga zakona, bilo osjećanja, bilo koga, niti konstitutivnog naroda, niti ostalih. Zakon o danu Republike Srpske je u stvari donesen, kako oni kažu, na osnovu iskazani volje građana na referendum. Taj referendum je prije svega bio odlukom Ustavnog suda zabranjen, pa posle toga, znači, Ustavni sud je poništio rezultate tog referenduma. Ova, kao i sve odluke Ustavnog suda, ne bi trebale biti podloga za političku raspravu i ukrštanje političkih stavova, nego odluke Ustavnog suda se jednostavno trebaju poštovati i provoditi. Svi oni koji to ne rade se svrstavaju na stranu oni koji ruše ustavnopravni poredak, jer ako ne poštujete sudove, šta ćete poštovati? Srpsko građansko vijeće Pokret za ravnopravnost u Bosni i Hercegovini obilježilo je 25 godina postojanja na svečanoj skupštini u Sarajevu. Gost Dnevnika 3 je novoimenovani predsjednik Srpskog građanskog vijeća Zoran Jovanović.
Gospodine Jovanoviću, dobra večer i dobrodošli u treći dnevnik. Dobro večer i vama, dobro večer i vašim gledaocima i hvala na pozivu za učešće u dnevniku 3. Srpsko građansko vijeće je kao Srpsko konsultacijsko vijeće osnovano davne ratne 1994. godine. Među delegatima na toj osnivačkoj skupštini bili su pripadnici srpskog naroda koji su Bosnu i Hercegovinu osjećali kao svoju domovinu i koji su željeli živjeti sa drugim narodima u njoj. Za takvu Bosnu i Hercegovinu Srpsko građansko vijeće se zalaže i danas. Da, u pravu ste potpuno. Prva osnivačka skupština Srpskog građanskog vijeća Pokret za ravnopravnost u Bosni i Hercegovini održana je 27. marta 1994. godine, znači u najjačim vihoru rata, znači u ono nesretno vrijeme. I tada je sala u hotelu Holiday Inn, iako je bila neuslovna, nije nas spriječila da održimo tu prvu skupštinu i bila je premala da primi sve delegate i goste koji su pristali toj prvoj osnivačkoj skupštini Srpskog građanskog vijeća. I naš stav u pogledu Bosne i Hercegovine kao države je ostao nepromijenjen i dan danas i evo i danas smo izrazili i svoje mišljenje da ostajemo pri tom stavu o cjelovitoj i nedjeljivoj Bosni i Hercegovini na unijskim granicama. Ustavni sud Bosne i Hercegovine danas je osporio 9. januar kao dan Republike Srpske. Osjećate li vi kao Srbin, jel istina iz federacije, da se treba obilježavati 9. dan kao dan RS-a? Vidite, za mene kao pripadnika srpskog naroda, meni ne odgovara da kažete kao Srbin iz federacije. Ja sam Srbin pravoslavac bosansko-hercegovački. I kad budemo tako shvatali Bosnu i Hercegovinu, onda ćemo ići ka ovom cilju Bosne i Hercegovine, ravnopravnih naroda i građana na cijeloj njenoj teritoriji, na svakom pedlju te teritorije. I presude Ustavnog suda se ne komentarišu. Presude Ustavnog suda su obavezujući, međutim, nažalost, u Bosni i Hercegovini ima blizu 100 presuda Ustavnog suda koje nisu do danas implementirane. I vjerovatno, dosadašnja praksa nepoštivanja presuda Ustavnog suda je dala krila i u narednim potezima da se opstruiraju presude Ustavnog suda. Znači, nije presječeno kada je trebalo. Na prvoj nepoštivanju presude Ustavnog suda trebalo je poduzeti zakonom predviđene mjere i sankcije. Nažalost, to se nije desilo i imamo danas što imamo preko oko 100 presuda Ustavnog suda nije implementirano. Sa svih strana u Bosni i Hercegovini. Srpsko građansko vijeće je uvijek osuđivalo zločine nad nesrbima. Kako vi vidite današnju situaciju u kojoj se veličaju i presuđeni ratni zločinci? A vidite, to je žalosno, ali istinito, to je jedna neminovnost u Bosni i Hercegovini koja nas vodi samo unatrag. Da bi krenula država naprijed, da bi nam bilo svima bolje, ono za što se mi zalažemo kao Srpsko građansko vijeće, opet je izostao zakon i provođenje sankcija i mjera. Vidjeli ste večeras na federalnoj televiziji na Dnevniku 2 u Republici Sloveniji za okupljanje tamo nekih paraformacija, ovo izrečene su kazne zatvora. Nažalost, u Bosni i Hercegovini toga nemamo. Da li vlasti u jednom i drugom entitetu i vlasti koje predstavljaju ova sva tri naroda idu linijom manjeg otpora i to gledaju onako kroz raširene prste, ne poduzimajući ništa. Ne mogu da razumijem, ali evo nemamo ni jedne presude za takva ponašanja koja nisu u skladu sa zakonima i sa krivičnim zakonom. Gospodine Jovanoviću, Srbi su konstitutivni narod, ali da li im je ta pozicija zagarantovala i pravu ravnopravnost? Pa vidite, mi smo bili inicijatori
1995. godine na skupštini, drugoj skupštini Srpskog građanskog vijeća o pokretanju inicijative za donošenje amandmana na Ustav Bosne i Hercegovine o ravnopravnosti naroda u Bosni i Hercegovini. I tu inicijativu je prihvatio i tadašnji član predsjedništva Bosne i Hercegovine rahmetli Alija Izetbegović, koji je pokrenuo i Ustavni sud i 2002. donio, znači, odluku. Proglašeni su amandmani o konstitutivnosti naroda na Ustav Bosne i Hercegovine. Nažalost, na terenu je sasvim druga slika o konstitutivnosti sva tri naroda, ne samo Srba u federaciji i Bošnjaka i Hrvata u Republici Srpskoj. Mi smo radili mnoge analize zastupljenosti konstitutivnih naroda i u Republici Srpskoj i u Federaciji Bosne i Hercegovine. Bošnjaka i Hrvata u Republici Srpskoj i Srba u Federaciji Bosne i Hercegovine. Pokazatelji su katastrofalni. Zastupljenost u javnim institucijama, na institucijama vlasti, javnim preduzećima, ustanovama, upravnim odborima se kreće i u jednom i u drugom entitetu do 2%, znači, od ukupnog broja stanovništva iz 1991. godine po popisu, da ne idemo na ovaj 2013. Što je opet nama pokazatelj da vlasti izgleda sarađuju i da se može uprijeti prstom da kaže, evo, mi imamo Bošnjake i Hrvate u Republici Srpskoj, imamo Srba u Federaciji, evo, to je tu. Znači, nekakav tajni dogovor da li postoji, da li ne postoji, ali prema našim ovim istraživanjima izgleda da je to istina, što je poražavajuće za Bosnu i Hercegovinu. Nažalost, jeste, gospodine Jovanoviću, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Ustavni sud Bosne i Hercegovine odbacio je kao nedopuštene zahtjev za ocjenu ustavnosti Cikovog uputstva za popunu Doma naroda federalnog parlamenta, koji je ovom sudu podnijela Borjana Krišto, baš kao i zahtjev za ocjenu kompatibilnosti tog uputstva koji je uputio sud Bosne i Hercegovine. Podsjetimo, jednako je sud odlučio i krajem januara, kada je klub zastupnika SDA tražio ocjenu istog uputstva. Tada je Ustavni sud zauzeo stav da nisu nadležni za ocjenu ustavnosti podzakonskih akata, već samo zakona. A u nastavku izdvajamo i ove vijesti. Rukovodstva SDP-a, Nezavisnog bloka i naše stranke i zastupnici ovih političkih partija u Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona reagovali su zbog načina na koji je prije dva dana usvojen kantonalni budžet, ali i zbog sastava nove vlade. Tvrde da u ponašanju aktuelne vlasti u ovom kantonu nema mjesta priči o parlamentarnoj demokratiji. Premijer kantona Sarajevo Edin Forto i gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić dogovorili su na sastanku u Sarajevu da će između ostalog raditi na izgradnji turističkih kapaciteta. Cilj je uvezati resurse Sarajeva i Banja Luke radi prosperiteta oba grada. Sa sastanka su poslane pozitivne poruke i najavljeni zajednički projekti. Vlada kantona Sarajevo donijela je rješenje o smjeni Mevludina Halilovića sa dužnosti policijskog komesara u Ministarstvu unutrašnjih poslova kantona Sarajevo, a na osnovu prijedloga Nezavisnog odbora Skupštine ovog kantona. Haliloviću se oduzima i čin generalnog inspektora policije i vraća čin glavnog inspektora. Do imenovanja policijskog komesara ovu dužnost će obavljati načelnik sektora kriminalističke policije kantonalnog MUP-a, glavni inspektor Milorad Bašić. Sindikat policije Unsko-Sanskog kantona je nezadovoljan odnosom izvršne i zakonodavne vlasti prema njima, nakon što im je pregovarački tim vlade odbio zahtjeve za povećanje plaće za 3,5%, najavljuju drugačiji stav proteste, a ako im se ne ispune zahtjevi, i štrajk upozorenja. Sindikat policije USK traži da iz kantonalnog budžeta budu ista izdvajanja za sve korisnike. Skupštinske zastupnike pozivaju na odgovornost da počnu raditi ono za što su plaćeni, odnosno da iznađu sredstva za potrebe svih budžetskih korisnika. Od 30 skupštinskih poslanika, 24 skupštinska poslanika su profesionalno zaposlena u skupštini, primaju plat kao da imaju radno mjesto, a nemaju radno mjesto. To znači da u konačnici jedan skupštinski poslanik izađe sa platom od 3000 maraka, a ne mora u tom mjesecu doći nigdje na posao. Želim da im poručim da iz tog budžeta, iz kojeg oni uzmeju tu platu,
platu primaju policijski službenici. Iako će se za svoje prava boriti svim dozvoljenim sredstvima, građanima poručuju da za njih mjesta panici nema. Mi ćemo samo poručiti građanima prilikom ostvarivanja naših zahtjeva da neće biti dovedeno u pitanje njihova sigurnost, niti sigurnost njihove imovine. Problema je mnogo. Jedan od njih je i uniforma za rad koju su dobili lani nakon 6 godina. Jer mi imamo situaciju sad da nemamo pravilnik o trajanju uniforme da kaže da košulju ne može trajati 10 godina. Ko će za Boga nositi u košulju 10 godina? Evo mi sad ovu već košulju recimo nosimo godinu dana. U vladi kažu da poštuju odredbe kolektivnog ugovora i da su u ovoj godini planirana značajnija ulaganja u opremu policije. Da se završi jedan posao koji se zove nenaplaćenih 11,5 miliona kazni, ti 38.000 kaznenih zahtjeva koji stoje znači, u neriješeno, da se ide u tom pravcu znači, da bi to pomoglo financijsku situaciju znači, i samostalnosti samog MUP-a, a i ostalog odnosu budžeta kantona. Osim policije, štrajk je najavio i sindikat zdravstvenih radnika, a od prošle sedmice traje štrajk upozorenja državnih službenika i nameštenika zaposlenih u pravosudnim ustanovama. Od 1. maja sve mjesečne i godišnje karte javnog prijevoza važit će i u vozilima Grasa i Centrotransa, saopćeno je iz vlade kantona Sarajevo. Vlada je na prijedlog Ministarstva saobraćaja donijela zaključak kojim se obavezuju prijevoznici Grasa i Centrotransa da omoguće putnicima u ovom kantonu da sa jedinstvenom kartom koriste usluge javnog linijskog prevoza putnika kod oba prijevoznika. Ovo se ne odnosi na pojedinačne karte, saopćeno je. Vlada je obavezala oba preduzeća da u što kraćem roku, a najkasnije do 1. maja 2019. godine, u potpunosti postupaju u skladu sa odredbama privremenog uputstva o načinu utvrđivanja i definisanja tarifnog sistema u kantonu Sarajevo. U nastavku vijesti svijeta, izlazak Velike Britanije iz Evropske unije 12. aprila bez sporazuma vjerovatnije scenarij objavila je Evropska komisija nakon što je Britanski parlament i treći put odbio potvrditi sporazum o razdruživanju. Premijerka Theresa May je nakon glasanja rekla da će posljedice biti ozbiljne. Sa 286 glasova za i 344 protiv, britanski zastupnici su treći put odlučno odbili sporazum o Brexitu koji je premijerka Theresa May usaglasila sa Briselom. To znači da Britanija Evropsku uniju mora napustiti 12. aprila bez dogovora ili zatražiti dužu odgodu, ali u tom slučaju mora provesti izbore za Evropski parlament i prolongirati agoniju. May je prije 2 dana čak ponudila svoju ostavku u pokušaju da osigura podršku za sporazum. Njeno potencijalno odstupanje sa dužnosti uvjerilo je pojedine tvrdokorne zagovornike Brexita da ipak glasaju za, ali to nije bilo dovoljno. Posljedice odluke ovog doma su ozbiljne. Pravno trebamo napustiti Evropsku uniju za 14 dana. To nije dovoljno vremena da se dogovori, pretvori u zakon i ratifikuje novi sporazum. Trebamo dogovoriti alternativni način kako dalje. Evropska unija je bila jasna. Bilo kakvo novo produženje mora imati jasnu svrhu i moraju ga jednoglasno odobriti šefovi ostalih zemalja članica Unije. Zastupnici koji su preuzeli kontrolu nad procesom u ponedjeljak će pokušati donijeti neki alternativni plan koji bi mogao dobiti više stranačku podršku, nešto što se ne pamti u istoriji britanskog parlamentarizma. Alternativa se mora naći i ako premijerka to ne može prihvatiti, onda ona mora otići. Ne na neki neodređeni datum u budućnosti, nego sada, kako bismo mi mogli odlučiti o budućnosti ove zemlje kroz opšte izbore. Predsjednik Evropskog vijeća Donald Tusk sazvao vanredni summit lidera Evropske unije za 10. april, dok iz komisije ocjenjuju koji scenarij je nakon ovakvog glasanja u britanskom parlamentu sada najizvjesniji. Bez pozitivnog izbora automatska pozicija je da nema sporazuma, što je postojalo još vjerovatnije. To nikada nije bio naš scenario, ali 27 zemalja Evropske unije je spremno. U danu kada je prema prvobitnom planu bilo predviđeno da Velika Britanija istupi iz Evropske unije, hiljade protivnika ali i pristalica Brexita marširale su ulicama Londona. Ispred zgrade parlamenta neki od njih su uzvikivali "Zbogom EU". Tokom 10-minutnog tornada koji je pogodio grad Kadirli na jugu Turske, nadzorne kamere zabilježile su snažan vjetar kako diže suncobran u zrak i pritom nosi čovjeka koji je pokušavao sačuvati suncobran da ne odleti. Toliko u trećem dnevniku. U nastavku slijedi prognoza vremena i sportski blok. Hvala na pažnji i laku noć.
Sutra prije podne pretežno sunčano uz malu do umjerenu oblačnost u pojedinim dijelovima zemlje. Poslije podne smanjenje oblačnosti uz duže sunčane intervale u većini područja. Vjetar u Bosni slab do umjeren istočni i sjeveroistočni, u Hercegovini umjereno jaka bura. Jutarnja temperatura od minus 2 do 2 na jugu do 10, najviša dnevna od 14 do 19 na jugu do 22 stepena. U naredna tri dana pretežno sunčano uz malu do umjerenu na oblaku. U nedjelju sunčano, vjetar slab do umjeren istočni i sjeveroistočni. U ponedjeljak sunčano uz umjerenu oblačnost. U utorak veći dio dana sunčano uz umjerenu oblačnost. Povećanje na oblake u večernjim satima. Nastavlja se period povoljnih biometeoroloških prilika. Većina populacije će biti boljeg raspoloženja, a tegobe kod osjetljivih osoba će se smanjiti. Hvala vam na pažnji i želimo vam ugodnu večer uz program Federalne televizije.